Faustus. Glory to Faustus. Opet i opet u miru, Gospodu se pomolimo.
ție, mi visokodostojnom gospodinu, gospodinu Porfiriju, milošću Božijom pravoslavnom arhijepiskopu Peškom, mitropolitu Beogradsko-Karlovačkom i patrijarhu srpskom mnoga jajeta. Dostojnejšemu gospodinu Teodosiju, Božje milosti u pravoslavnom episkopu Raško-Prizrenskom, mnoga ja ljeta. Činivši bič od uzice, izagna sve iz hrama i ovci i goveda, a menjačima prosu novac i stolove ispred tura. I reče onima što prodaju golubove, nosite to odavde, ne pravite od doma oca moga dom trgovine. A učenici se njegovi setiše da je napisano revno za dom tvoj izjedame. Judeji pak odgovoreše i rekoše mu, kakav nam znak pokazuješ da to činiš? Isus odgovori, reče im, razvalite ovaj hram i za tri dana ću ga podići. A Judeji rekoše, 46 godina zidan je ovaj hram, a ti ćeš ga za tri dana podići. A on govoraše o hramu tela svojega, kada pak ustade iz mrtvih, setiše se učenici njegovi da ovo govoraše, i verovaše pismu i reči koju reče Isus. Drage sestre monahinje, braći i sestre, narode Boži, draga deco, Hristos voskrese. Evo, okupi nas Gospod Bog tokom svoga večnoga života koji je prodro i u tvorevinu. A ovaj svet je stvoren, ova zemlja je stvorena da bi se oblagodatila, da bi večno bila zakvašena i donela plod navodnjavana blagodatnim rekama večnoga života koje izviru iz samoga Boga. Bez izvora nema života, bez izvora zemlja je suva, bez izvora nema ploda. A evo i ovo mesto, čudesno mesto koje je bogato u svojoj prostodušnosti, kako to govori apostol Pavle, naizgled nije veliko, ali po blagodati Božijoj, po daru svome, zaista jeste veliko, veliko mesto sabranja, veliko mesto utehe, veliko mesto isceljenja, jer je ono izvor, izvor života, pre svega izvor ovoga života kojim ćemo da se nahranimo sa ovog prestola Božijeg koji nam taj izvor toči preizobilno. A također imamo i onaj izvor koji je blagosloven svetim arhangelima kojima je posvećena ova sveta obitelj, živonosni istočnik, celebni istočnik, kraj manastira Draganac, gde evo vekovima ljudi zahvataju i primaju isceljenje, primaju utehu
I to ne samo oni koji su blizu, koji su pričasnici ovog oltara, nego i oni daljnji, koje ova svetinja priziva da budu blizu. Zato što je ovo mesto, kao i sve svetinje Gospodom ustanovljene, one su otvorene za sve. Gospod je svoju propoved uputio svima, pa tako i mi treba da svoju propoved upućujemo svima. Idite i naučite sve narode. Naša reč treba svima da bude upućena. Pastva našeg vladike Teodosija, a i svih vas ovde, nisu samo oni koji su blizu, nego oni koji su daleko, koji od nas očekuju utehu i očekuju da čuju reči večnog života i sa velikom pažnjom gledaju u nas. I neka bismo bili dostojni tog velikog dara blagodatnog života koji imamo. Zato što treba da zahvatamo sa tog dubokog kladenca iz koga se navodnjava pustinja. Onako kao što će Gospod reći ženi Samarijanki, za nekoliko dana ćemo se sećati toga, ko pije od ove vode više ne žedni, na onakav način kako je to ljudima uobičajeno, jer on se zasitio večnog života. Jedina glad i žeđ koju može da ima jeste da se vraća tome večnome životu. To je ono najbitnije što je on doživeo i sve ostalo podređuje tome, zato što se napio te vode. Kako rekoh, ova voda večnog života treba da nam bude putokaz i treba da nas vodi, da ne budemo deo rušilačke stihije, kako se to govori u molitvi Gospodnjoj, da ne budemo uvedeni u tu stihiju zla koja ruši sve pred sobom, pa i nas samlevši čini da i mi budemo uzrokom još većega zla, kao neka ogromna lavina koja se uvećava time što jede i proždire. Tako i zlo proždire sve pred sobom, a one koji dozvole da budu deo toga, te stihije, oni bivaju uzrokom zla i drugih ljudi i tako se zlo umnožava. Mi treba da tu stihiju izbegnemo, nego treba na neki način, braćo i sestre, i da se udaljimo, da nađemo taj pravi kladenac, ne one kladence isprovaljivane i zagađene i zatrovane, nego nekad i u pustinji se taj kladenac nađe. Deluje kao da je zemlja suva i da nema ničega tu privlačnog, niti korisnog, a tu baš se javlja život. Takva mesta su naši manastiri, koji su na izgled mesta ne Bog zna kako privlačna, ali kada se srce umiri, kada čovjek kreće svojim unutrašnjim bićem da osluškuje, da okusi, da dodirne, da omiriše, odjednom shvatamo da je taj tanani, večni život, taj žubor neprekidno tu. E, taj žubor, braćo i sestre, treba da budemo sposobni da čujemo. Taj žubor večnog života i zato je potreban podvig, zato je potreban trud, zato je potrebno pokajanje, zato je potrebno smirenje i poslušanje, jer sve to omekšava naše srce da bismo se osposobili da čujemo večni život u sebi i da ga proslavljamo. Taj večni život, pre svega, a to je i najbitnije, pa u istoriji svetova svih stvorenih, čulo je jedno ljudsko biće koje je predstavnik našega spasenja i koje je primilo tu blagodatnu vodu, blagodatni dar, dažd sa visine, koji je osenio, koji je oplodio i rodio onaj život kojim se mi spasavamo. To je zemlja plodonosna, to je Presveta Bogorodica, koja je predstavnik našega spasenja i ovaj dan nju proslavljamo kao živonosni istočnik. Jer ona je ta zemlja iz koje je izašao onaj život i ona voda kojom se mi napanjamo, jer ne bi mogla ova služba da bude danas. Ne bismo mi mogli da se saberemo ovde, da vidimo, da dodirnemo, da okusimo, da ona nije rekla, evo sluškinje Gospodnje. To su te
nekoliko reči koje je ona rekla, ali reči o kojima vise svi svetovi. Da čovjek nije rekao amin, da čovjek nije rekao Bogu da, ne bi moglo ni da se desi spasenje celoga sveta. Ali hvala Gospodu i hvala majci njegovoj koja je rekla da, koja je prihvatila da bude sluškinja Gospodnja i koja neka bi bila i naša zastupnica pred prestolom Božijim. I onda kada padamo, kada klonemo, kada se razočaramo u sebe i u druge, kada u sebi ne nalazimo nikakvu snagu da nastavimo dalje, treba da nastavimo pre svega zbog toga što imamo majku na nebesima, koja je posrednica našeg spasenja, koja se moli za nas, a koja je rodila Boga, koja je rodila u vremenu i telesno logosa koji se večno rađa od oca, koji veruje u nas, koji veruje u nas i onda kada mi u sebe ne verujemo, koji nas voli i onda kada mi sami sebe ne volimo, koji je uz nas i onda kada činimo najveće zlo i kada činimo ono što je vrlina, zato što je Bog uvek ljubavlju okrenut ka čovekom. Jedino naše zlo, naš greh, naš promašaj nas od njega udaljava i obremenjuje našu savest. I zato jedini smo neprijatelji mi sami sebi. Nema nikoga drugom osim nas samih ko može da nas odvoji od blagodati Božije. I zato, braćo i sestre, neka bismo se napajali ovom vodom sa ovog blagodatnog izvora, ovoga hrama, ovoga oltara, ove vode koje izvire podno manastira, neka bismo se omivali njome i neka bismo vraćali svoj duhovni vid i neka bismo se nasitili i utažili žeđ njome, a i neka bismo naš sluh za žubor blagodatne vode večnog života isceljivali da bismo taj večni život čuli sve dublje i jače i neka bi taj večni život proključao u nama i neka bi nas vodio ka sjedinjenju sa onim koji je gospodar i tvorac i izvor celoga života, a to je istiniti Bog naš, nas radi ovaploćeni Gospod Isus Hristos, Sin Boži, kome neka je večna slava zajedno sa Ocem njegovim bespočetnim i Duhom Svetim koji od Oca ishodi kroz sve vreme i svu večnost. Amin. Svoje da pomene Gospod Bogu carstvu svome, svoje da
ratnike, sve one koji su po tamnicama, sve one koji na teškim poslovima, sve one kojima je potrebna milost i pomoć Božja, sve od veka preminule, pravoce, oce, sveštenoslužitelje, monahe, koji služiše u svetoj obitelji, ovoj, sve pravoslavni hrišćani koji ovdje svuda počivaju i sve one koje pomenu smo na svetom predloženju, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda, sada i uvek, i u vekove vekova, vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svakda, sada i uvek, Thank you.
Axios. Axios. Izobilje blagodati, izobilje blagoslova Božjeg i radosti duhovne u ove dane paskalne, u svim našim svetinjama, u svim domovima, jesu dar Božji. Dar Božji nama slugama Hristovim koji idemo za Hristom, koji hodimo putem Hristovim, koji u svom životu nosimo krst, saraspinjemo se sa Hristom, imajući veru, nadu u njega, ali i obnavljajući se i vaskrsavajući sa Hristom. Ova sveta obitelj, sveštena obitelj, manastir svetih arhangela, Draganac, jeste najbolji dokaz obnove i vaskrsenja Hristovog. Današnji dan, kada nas je Gospod sabrao u ljubavi njegovoj, da se radujemo i da se veselimo njemu, vaskrslom, jeste najveći dokaz sile Božje. Sile Božje koja se u nemoći projavljuje na narodu zgaženom, poniženom, bombardovanom, ugnjetavanog, obespravljenog od ljudi ovoga sveta, ali počastvovanom i osvećenom i uspravljenom od Boga. To smo mi, braćo i sestre, danas je sva naša nada u vaskrslom Hristu. Naš najveći i rekao bi možda i jedini pouzdani, iskreni saveznik u našem životu, u našem delanju je Gospod naš Isus Hristos, Majka Božja, svetitelji, Crkva Božja, koja je uvek gonjena, ali koja je uvek pobeđivala u istoriji i sada. Evo na Svetoj liturgiji, danas na Istočni svetli petak.
kada se svečano i saborno taj praznik proslavlja ovdje u ovoj svetoj obitelji, a proslavlja se i u Carigradu, gdje je i nastao taj praznik na živonosnom istočniku, gdje se dogodilo isceljenje molitvama Presvete Bogorodice i gdje se sabiraju vernici i danas i u sve dane. Današnji dan je veliki blagoslov i dar Boži nama svima. Evo danas sabrat ovog manastira Otac Kristofor, on je rukopoložen u čin sveštenika, u čin prezvitera, da služi Bogu, da služi ovoj svetoj obitelji, brati i svima vama, braćo i sestre. Sveštenstvo je ustanovljeno od Gospoda preko Mojsija, još u Starom Zavetu, iz plemena Levijeva, iz plemena Aronova. Sveštenici su bili od Boga određeni da služe Bogu, da prinose žrtvu i da služe narodu Božjem, narodu izabranom. Jedan od glavnih poslova sveštenika, zaduženja, bilo je da prinosi žrtvu Bogu, ali i da održava Božji oganj. Kada je Gospod prilikom osvećenja Skinije sam spustio oganj i spalio žrtvu, i onda su sveštenici neprekidno održavali taj oganj kojim su palili žrtve, ali su kadili, spaljivali tamjan na kadionom žrtveniku. Desilo se jednom da su Aronovi sinovi prineli Bogu tuđi oganj. Bili su nemarni. I onda ih je Gospod spalio, Gospod ih je kaznio. I time pokazao koliko je uzvišen čin sveštenika i da mora da sa pažnjom, sa odgovornošću vršimo tu službu. Novozavetno sveštenstvo ima preimućstvo nad starozavetnim sveštenstvom. Mi služimo živome Bogu, prinosimo beskrvnu žrtvu u oltaru Božjem. Hleb i vino se pretvaraju, telo i krv Gospoda našega. Pričešćujemo se, sjedinjujemo se sa Gospodom. I to čini sveštenik u smirenju, Duhom Svetim, blagodaću Božjom. I mi se danas, evo, molimo da novi sveštenik, prezviter, Otac Kristofor, sa revnošću i strahom Božjim obavlja službu koja mu je poverena u ovoj svetoj obitelji. I da oganj Božiji koji se zapalio u njemu, još onog dana kada je došao u ovu svetu obitelj, koja ga je duhovno rodila i odgajila, i sad on vraća svetoj obitelji službom svojom, da taj oganj Božji u njemu se nikad ne ugasi. I isto tako, oganj Božji u dušama monaha, u dušama vernika koji dolaze ovdje Gospodu i susreću se sa Gospodom. Eto koliko je velika ljubav Božja. Sve što imamo, Bog nam daje, a Gospod od nas samo traži srce naš, da mu bar malo uzvratimo za njegovu veliku ljubav. Eto dokaza i današnjeg dana koliko je velika ljubav Božja i nad ovom svetom obitelji, na monasima i na svima vama, braćo i sestre. Veliko je ovo bogatstvo
koje imamo, a treba je da ga sačuvamo. Neće nas Gospod nikad ostaviti, nikad okrenuti glavu od nas ako se mi ne okrenemo od Gospoda, iako ne pogrešimo. Da se nikad ne desi ono što se desilo našim praroditeljima u raju, da su izneverili zapovest Božju i da su na momenat zaboravili na Gospoda i đavo ih je prevario i grehom su se udaljili od drveta života, od Edema, od raja, od samog Gospoda. Zato neka naš otac Hristofor, podgrevajući oganj Božji u sebi, na prvom mestu uvek mu bude služba Božja, sveta liturgija i duhovna briga o dušama koji mu pristupaju za blagoslov i za pomoć. Svakako, ne sam, on je podržan ovdje bratijom, vladika Ilarion, koji dalje u činu episkopa, vikarnog episkopa njegove svetosti, dolazi ovdje duhovno bdi nad ovom bratijom, a tu je i naš otac iguman Justin, koji ima veliku, preveliku ljubav za bratiju, za ovu svetinju, za sve vas, a i bratija koja se nesebično trudi i izgrađuje ovaj manastir i duhovno i u svakom drugom pogledu. Nek je srećan današnji praznik Presveta Bogorodica da izlije blagoslov i molitve na sve vas, da nas ona napoji vodom živom, da nas ona isceli kao nekada slepoga na živonosnom istočniku i da mi, budući Božiji ovdje na zemlji, nasledimo i ono veće i lepše carstvo Božije, večni život. Amin. Hristos vaskrse. Čuvaj pomoću crkve tvoje, osveti one koji ljube kasotu doma tvoga. Ti proslavi božanskom silom tvojom i ne ostavi nas koji se tebe nadamo. Daruj mir svetu tvome, crkvama, tvojim sveštenicima i svemu narodu tvome. Jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od uzgoje silazi od tebe, Oca svetosti. I tebi slavu i blagodarenje, poklonjenje uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada i uvek vekova. Христа, обекостеся, аллилуйя.
Hristesja, od Hrista oblekostesja, Aliluja. Premudro smerno stojimo, čujmo sveto evanđelje, mir svima. Čitanje svetog evanđelja po Jovanu. Slava tebi, Gospodi, slava tebi. U vreme ono beše praznik judejski i iziđe Isus u Jerusalim, a u Jerusalimu kod ovčih vrata postoji banja koja se jevrejski zove Vitezda, ima pet tremova. U njima ležaše veliko mnoštvo bolesnika, slepih, hromih, suhih, koji čekahu da se voda zatalasa. Jer anđeo gospodnji povremeno silažaš i uzburkavaše vodu, i koji bi prvi ušao, pošto se uzburka voda, ozdravio bi, ma od kakve bolesti volovao. Se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za večni mir i spasenje duša naše, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo sveti Boži crkave, svijenje svi, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za onaj koji sa verom po Božišu i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za preosvećene episkope naše Teodosije, Variona, za časno sveštenstvo, za đakonstvo u Hristu, za sav klir i veri narod, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za svetu obitelju u svaki grad, kraj, one koji sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za blagorastvorenje vazduh, izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Za one koji plove, putuju, boluju, pate, za zarobljenike i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Da se voda ova osveti silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Da dođe na vodu ovo očistilačko dejstvo na sušastve Trojice, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomilu. Da ova voda bude na isceljenje duše i tela, na prognanje svake protivničke sile, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomilu. Da Gospodu pošalje blagodati skupljenja blagoslov Jordana i da osveti vodu ovo, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomilu. Za one koji potrebuju od Boga pomoć i zaštitu, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Da nas prosvjeti svjetlošću poznanja i tu suštom Trojicom, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Da nam Gospod Bog naš učini sinovima i naslednicima carstva svoga pijenjem ove vode i kropljenjem, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Da nas izbavi svake nemoćne opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom, Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe, jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebi je, Gospodi. Jer si ti izvor iscijenja, Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo sa bezčetnim tvojim ocem, i presvetim i blagim i životvorim tvojim duhom, sada i u vek i u veka, i veka. Spasi Gospodi ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje. Pobjedi se pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija daruja, i tvoje sokranjaja krestom tvojim živjestvom. Spas
slavi dostojanije tvoje, pojedi se pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija daruja, i tvoje sokranjaja krestom tvojim žitejstvom. Spasi, Gospodi, ljudi tvoja, i blagoslovi dostojanije tvoje, pojedi se pravoslavnim hristijanom našim, nas oprotivnija daruja, i tvoje sohranjaja krestom tvojim žitejstvom. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Draga braći i sestre, da je srećno Bogu blagosloveno. Hvala Gospodu, hvala našem vladiki, hvala i brati, hvala svima vama što ste ovde. Neka Gospod primi naš trud i ovo stajanje i molitve i put koji su svi prevalili. A sada, pošto smo se utešili večnim životom sa trpeze Gospodnje, da se utežemo i ovom trpezom ljubavi koja je nastavak ove svete liturgije, pa neka bismo i kada napustimo i ovaj manastir, ovu trpezu, svedočili van zidina i svoga doma i svog manastira radost vaskrsenja. Neki srećni, Bogom blagosloveno. Hristos voskrese! Hristos voskrese! Okay.